održali smo sjednicu povodom dana sjećanja na teror ustaške vlasti 1942. godine. 28. augusta 1942. pod vojstvom Viktora Tomića i Josipa Šuka je počeo teror na meštane Šida i Šidske opštine. Tačnije velikogospodinski teror. 1942. godine tih dana je otjeran u logor građana Šida, 121 građan Šida, među kojima je bio i naš umetnik Sava Šumanović. Zatim u mestu Jamena 8. septembra je otjerano 285 meštana Jamene srpske veroispovesti i 124 Roma, ukupno 409 meštana Jamene. I 8. septembra ćemo održati u Jameni u 10 časova dan sjećanja na žrtve Jamene koje su oterane u logor. 11. septembra u Adaševcima ćemo održati dan sjećanja isto na žrtve koje su oterane u logor i pozivamo povodom toga sve građane koji su mogućnosti da prisustvuju tom činu dana sjećanja, a Srpska pravoslavna crkva će održati opelo 8. septembra u Jameni u 9 časova, a 11. septembra u Adaševci u 9 časova.